Relaksirano u novu godinu neće ući ni Savjet ministara, niti druge BH institucije. 5 do 12 prihvaćeno je privremeno finansiranje. Samo privremeno finansiranje ograničava i veže ruke i vijeću ministara i mnogim drugim institucijama. Vi znate da se samo finansiraju plate i međunarodne obaveze kad pitam privremeno finansiranje, samim tim mnogi drugi razvojni projekti i druge stvari će biti zakočeni. Pa Bosna i Hercegovina u 2018. godinu ulazi bez mnogo čega sa čim bi trebala ući. Zašto je politika odgovorna u ovoj državi, političari i tako dalje. Mi, da je samo to budžet, to bi bio najmanji problem, ali mi ulazimo, da ne kažem, bez ključnih strateških dokumenata, oko ključnih strateških stvari se ne možemo dogovoriti. A iznos privremenog finansiranja je 237 miliona 500 hiljada maraka, a podrazumijeva servisiranje tekućih troškova, uključujući isplate plata i naknada zaposlenim u BH institucijama. Dakle, plate i tekuće održavanje. Pa političarom u ovoj državi odgovara čim nisi htjeli da izglasaju budžet. Pa jesam, onda evo, meni baš tako ne odgovara, evo, da ne budem ja primać platu, evo. Aludirajući na koalicijone partnere iz HDZ-a, ministar Osmanović je istakao kako su pitanje budžeta uspjeli ispolitizovati, čime su zemlju uveli u dodatnu krizu. Kada neko pravi političku opstrukciju, onda najčešće ne daje nikakvo objašnjenje. Samo se kaže nema zasjedanja parlamenta i to je to. Ili se napusti parlament i ode negdje, nema nastavka, a ne daju se nikakve objašnjenje. To je čisto politikanstvo. Podsjećamo, Savjet ministara utvrdio je još 22. novembra nacrt zakona o budžetu BiH, a on iznosi 1.950 milijuna maraka. Rasprava u parlamentu očekuje se 17. januara.